Banja Lučka pivara je jedina domaća pivara u Republici Srpskoj i jedna od najvećih kompanija u prehrambenoj industriji BiH koja zapošljava blizu 300 radnika. Brend Nektar je omiljeni i najprodavaniji brend ljubitelja piva u BiH. Nektar pivo sa preko 40 miliona prodanih litara na godišnjem nivou je zadržalo lidersku poziciju. Danas je Nektar pivo najprodavanije pivo u Republici, u stvari u celoj Bosni i Hercegovini. I to je jedna velika stvar. Jedna nezavisna pivara koja ima najprodavaniji brend u toliko velikoj industriji kao što je pivarstvo, to je stvarno sjajna stvar. U ovoj kompaniji ističu da planiraju sistemsko unapređenje proizvodnje i poslovanja koje prate odlučnost da se još više posvete osvajanju novih tržišta i učvršćivanju pozicije na domaćem tržištu. Također otvaramo i neka tržišta koja su, da kažem, udaljena, jer Nektar kao nezavisan craft brand i kao jedno vrlo specifično pivo ima svoju prođu čak i u nekim udaljenim zemljama. Pomenuo bih Italiju, Maltu, stigli smo i do Indije, do Australije. Banja Lučka pivara jeste mala na globalnom nivou, ali je pivara sa tradicijom dugom blizu 150 godina i najmodernijom opremom za proizvodnju piva vrhunskog kvaliteta. U posljednje 3 godine u mašine i komercijalnu opremu uloženo je preko 20 miliona maraka, a plan je da se investicije nastave i u narednom periodu.